Čak 14 državnih službi učestvovalo je u vježbi otmica vazduhoplova na Podgoričkom aerodromu. Vježba je rađena po istinitom scenariju kada je 1981. godine na letu Titograd-Beograd otet avion, a talačka kriza riješena na aerodromu u Kiparskoj Larnaki. Imamo otmičare koji prave štokholmski sindrom, odnosno sindrom koji pokazuje da putnice koje se nalazi u avionu će da se solidarišu sa njima zato što ne nastupaju nasilno prema njima. U rješavanju zamišljene talačke krize korišćen je u posljednje vrijeme popularni dron. Zanimljivo je i ko su bili zamišljeni teroristi. Upoznati se na terenu da smo imali otmičare, vehabiste, salafiste, dakle ekstremističke radikalne grupe i na neki način smo samu simulaciju vježbe stavili u realni društveni kontekst. Nakon što su otmičari pustili dva taoca, pregovori su propali. Zato su pripadnici antiterorističke jedinice upali u avion i oslobodili zarobljene. Vježba, iako zahtjevna, okončana je uspješno, kazali su nadležni. Utisak da je ova vježba opravdala svoje održavanje, da je ispunila naše očekivanja. Nakon nje i sama pozicija Crne Gore u bezbednosnom smislu interesantnosti za turiste kao i za poslovne partnere biti vrlo značajna jer mi smo zadovoljni što smo postigli. Ministar saobraćaja kaže da će ovoj vježbi biti upoznati i u Evropskoj uniji. Ova vježba je i simulirana da bi pokazala našu spremnost prije svega kako smo spremni da zaštitimo bezbjednost građana. A naravno je važno da će izvještaj sa ove vježbe biti upućen i nadležnim tijelima Evropske komisije, kao i nadležnim tijelima Evropske konferencije za civilno vazduhoplovstvo. Nadležni očekuju da će nakon ove vježbe crnogorski aerodromi imati isti bezbjednosni status kao i aerodromi u zemljama Evropske unije.